Današnji dan prije 3 godine nam donosi veliku tugu, pogotovo za porodicu Đogić iz Olova, čiji se svaki dan zove patnjom, bolom, tišinom od tog obnog 27. februara. Nema više najmlađe kćerke. Ostali su Edin i Edina, ali nema Arneli. Arneli je presudio nož ljubomornog momka i njegovog prijatelja. Na prijetnje je Arnela šutnjela od straha. Arnela je šutjela nekoć, a danas šute mnoge djevojke i žene koje ugnjetavaju i muče muškarci, slabići, jer to i nisu muškarci u stvari. Arnelin duh, snaga, mladost i vedrina su otrgnuti od života. Arnela Đogić je otrgnuta od života. Slijedi retrospektiva tog užasnog događaja. Na današnji dan je prije 2 godine posljednji put viđena Arnela Đogić. U svom automobilu oko 20 sati. Tri dana nakon posljednjeg viđenja, dvojica osumnjičenih su uhapšeni. Avdija Selimović i Muris Brkić. Obojica 1990. godište, stariji 2 godine od Arnele. Isti dan su priznali. Ubili su Arnelu, a potom je bacili s litice u rijeku Stupčanicu. Litica je visine 70 metara. Ekipe specijalne policije MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona, alpinisti i ronioci su tragali za Arnelinim tijelom. Isti dan, prvog dana marta, ubice Arnele Đogić su predate tužilaštvu Zeničko-Dobojskog kantona. Potraga za tijelom ubijene Arnele je nastavljena i dan kasnije, 2. marta. Oko 13 sati Arnelino tijelo je pronađeno nedaleko od litice s koje je bačeno. 3. dana marta policija RS-a je pretresla kuću Murisa Brkića. Pronađeni su dijelovi garderobe ubijene. Preliminarni rezultati obdukcije Arnelinog tijela su pokazali da je smrt nastala nasilnim putem te da je djevojka više puta oštrim predmetom ubodena u prednji dio vrata. 9. marta tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona na svojoj internetskoj stranici iznosi detalje ubistva Arnele Đogić. Dana 27. februara 2016. godine u Olovu, nakon što su se dogovorili da zajedno usmrte Arnelu Đogić, koja se prethodno duži period zabavljala sa Avdijom i nakon prekida veze započela vezu s drugom osobom, na što je Avdija bio ljubomoran, on automobilom odlazi u mjesto Ceribašić i Sokolac po Murisa Brkića kojeg dovozi u Olovo. Oko 16 sati su se dovezli na lokalitet Čudanski krševi da pregledaju i utvrde mjesto gdje je najpogodnije da nakon što usmrte Arnelu njeno tijelo sakriju. Kako se Avdija po prethodnom dogovoru putem Facebooka oko 18 sati i 30 minuta našao sa Arnelom ispred zgrade, a ona sjela u njegovo vozilo na zadnje sjedište, krenuo je u pravcu mjesta gdje ih je Muris čekao. Dovezavši se do mjesta zvanog Brda, Avdija je zaustavio vozilo u koje je Muris ušao i sjeo na mjesto suvozač i odmah se obratio Avdiji riječima. Avdija, hoćemo li sada? Na šta je on, vozeći se prema mjestu Čudanski krševi, odgovorio, odmah. Nakon toga je Muris između prednjih sjedišta prešao na zadnje sjedište i odmah počeo udarati Arnelu zatvorenim pesnicama u predjelu glave. Avdija je nakon dolaska na mjesto zvani Velika krivina zaustavio vozilo, izašao iz njega, zapalio cigaretu, a onda iz GPK vozila izvadio PVC uže. Uže su joj vezali preko usta, stežući joj jezik i donji lobanjski dio glave da ne bi mogla zapomagati. Nakon toga Avdija vozilom nastavlja kretanje prema mjestu Čudanski krševi i dok je upravljao vozilom jednom rukom je rovio po džepu Arnelinog kaputa, odakle je izvadio i uzeo 190 konvertibilnih maraka. Potom Avdija zaustavlja vozilo, obaraju mjesto suvozača i preko njega izlače Arnelu iz vozila. Bacaju je po trbuški na zemlju, a onda Avdija iz vrata vozila uzima nož dužine oko 15 cm. Daje ga Murisu govoreći, uradi to da ne ostane živa. Nakon što su je usmrtili, tijelo su bacili niz liticu visoku 70 metara. Tada sjedaju u vozilo i vozeći prema Olovu, Avdija zaustavlja vozilo i u rijeku Stupčanicu baca nož. Dolaskom u Carevu Ćupriju odlaze u kafanu San Remo gdje su uz muziku uživo pili, pjevali, igrali i plaćali piće gostima, naručivali pjesme i tako trošili novac ubijene Arneli. Yeah.
Muric Brkić i Avdija Selimović su se izjasnili krivim za ubistvo Arnile Đogić na ročištu održanom u kantonalnom sudu u Zenici 30. dana mjeseca maja. Došao je dan presude, 14. dan juna. Sud donio odluku. Sud primjenom naprijed navedenog člana te člana 43 stav 2 i 49 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine osuđuje na kaznu dugotrajnog zatvora u trajanju od po 40 godina. Ubice su imale završnu riječ. Kajem se zbog onoga što sam radio. Ne znam ni ja sam što se sa mnom dešavalo u tom trenutku. I ovom prilikom ću želio da se izvinim porodici. Ostaće mi je Arno Veđović. Ovom prilikom želim dobiti izvinjenje porodici. Da se iskreno kajem zbog ovog djela što mi činio. 40 godina za jedan život. Jedan život ugašen. Prisilno. Ubijen. 40 godina za krvave ruke. Meni 40 godina ništa ne predstavlja. Ja nema svoj Arne. Gostujući u centralnom dnevniku, Arnelin brat je poručio nešto jako važno. Hoću da pokrenem i krećem s inicijativom, znači što je u Srbiji bila Tijena, da u Bosni i Hercegovini bude moja sestra, moj anđeo, moja Arnela. Ovim putem, znači, mislim da ću najviše s tim pridonijeti, znači sve djevojke, žene, cure, ako imaju problem, da ga ne drže samo u sebi, da same ne rešavaju, da kažu svom ocu, majci, prijateljici, drugu, da ne šuti, bukvalno da ne šuti. Znači, ne šutjeti, pričati, vikati, jecati, samo ne šutjeti, jer je 40 godina ništa za jedan ugašeni život. Ubijeni, prekinuti. Njene 24 godine su stale u njegovu ruku koja je držala nož. Nož je prekinuo život. Život Arnele Đogić.